večer, slobodna Podgorice, dobro večer, slobodna Crna Goro. Čujemo ih ovih dana kako sa svojih tribina u maniru krogiranog boksera zabrinuto poručuju da je Crna Gora ugrožena i da opozicija za jedan izborni dan želi da nas vrati 10 godina unazad. Uvažena gospodo, ako bilo ko za jedan dan može da poništi vaših 10 godina, ako politička stabilnost i opšta bezbjednost države počivaju u rukama jednog čovjeka, a ne na ustavu i snažnim i nezavisnim institucijama, to je najbolji dokaz da je vaša vladavina doživjela debakl. Znamo, dragi sugrađani, kome zakon leži u topuzu, vlast mu smrdi kao podgorički kolektor. Nisu oni nikakvi zaštitnici države, već zaštitnici svog kriminala. Nisu ni demokratska, ni partija, ni socijalista, oni su obično udruženje stečajnih upravnika. Sramno je, dragi prijatelji, da za jednu evropsku državu u 21. vijeku demokratska smjena vlasti predstavlja istorijski presedan. Mi branimo Crnu Goru i njeno republikansko uređenje od njihove kleptokratije i pogubne ekonomije. Moram da vas pitam, dragi sugrađani, drage sugrađanke, znate li koliko danas izvoze Radoje Dakić, Mljekara i Marko Radović? Koliko gradi Podgoricu opšte građevinsko preduzeće Gorica? Koliko porodica hrane Elastik, Titex i Duvanski kombinat? Gdje su danas, drage sugrađanke i sugrađani, 19. decembar? Gdje je Industri Import? Gdje je Centar Koža? Koliko je garancija dato za KAP koji je u stečaju? Sve su pokrali i rasprodali. Krenuli su od glisera, marmora i bonda, pa su stigli stručnjaci do Eurofonda. Je li bilo dosta? Je li bilo dosta pljačkaških privatizacija? Je li bilo dosta bombi i klanova? Je li bilo dosta podobnih prijatelja i kumova? Žaba im je politička korupcija. Profesor Lekić je to sjajno rekao. Izgubili su lokalni izbor u Podgorici 2010. godine. Izgubili su ih 2014. godine. Izgubili su predsjedničke 2013. godine. Izgubili su prethodne parlamentare, a najubedljivije će izgubiti ove 16. oktobra. Dragi sugrađani, mi više nemamo vremena, ukrali su nam 27 godina, vrijeme je da im poručimo, dosta je bilo vas i vaše lopovske družine, ukrali ste nam prošlost, ali vam budućnost ne damo, ovo je naša Crna Gora, živjeli pošteni ljudi, živjela slobodna Podgorica.